Kaže Muhammed ibn Sirin, kada bi tebe neko upitao jesi li ti vjernik, kaže reci, pa je spomenuo ovaj ajet. Ja vjerujem ono što uzvišeni Allah objavio. Ja vjerujem ono što uzvišeni Allah azza wa jalla objavio. I zato su neki učenjaci prezirali da čovjek kaže za sebe da je istinski vjernik. Kaže, ja sam pravi mu'min. Nego su neki od njih govorili, čak ja sam mu'min inša Allah. Iako neki kažu, to se ne može tako kazati. A ispravno je da može. Da može čovjek kazati, ja sam vjernik inša Allah, ne time da sumnja u svoje vjerovanje. Jer ko bi imao u svome vjerovanju malo sumnje, to više nije vjerovanje. To je kufor. Da sumnja, jeste, ja vjerujem da Allah postoji sve, ali ima malkice, jazan billahi ta'ala, sumnje, da li zaista Allah postoji. To ne vrijedi. To ga ne. Moraš imati u tom smislu, čovjek ne smije imati nikakve sumnje. Tako. Ubijeđen sam da je Allah objavio Kur'an, ali imam malko nedoumice, nekakve nejasnoće i sumnje da bi pak to moglo biti nešto čovjeka. Ne vredi to. To nije vjerovanje. Ali ako čovjek kaže ja sam vjernik, inša Allah, želeći time kazati ja sam vjernik, inša Allah, želeći sebe hvaliti i da on govori o sebi nešto što možda nije upotpunio u potpunosti, onda nema smetnje da kaže ja sam vjernik, inša Allah.